Proteklu godinu, kada je sport u pitanju, obilježili su fudbaleri Radnika koji su postigli istorijski uspjeh, osvojivši kup Bosne i Hercegovine, čime su izborili nastup u kvalifikacijama za Ligu Evrope. Biljnici su se ovim rezultatom upisali u istoriju kao prvi fudbalski kolektiv iz našeg grada koji je igrao na zvaničnom međunarodnom takmičenju. Predsjednik kluba Mladen Krstajić zadovoljan je proteklom godinom, te ističe da se sve ovo postiglo marljivim i odgovornim radom svih u klubu gdje je svako radio svoj dio posla. Bitno da smo stabilni, da smo se stabilizovali polako i da treba još da se stabilizujemo na svim nivoima i naravno što se tiče infrastrukture da nam je cilj u narednoj godini da bukvalno moram da kažem da imamo reflektore jer je, moramo da ispoštujemo uslove ne Fudbalskog saveza Bosne i Hercegovine nego UEFA koja je jednostavno stala za znanja i prolongirala nam celom savezu i Premier Ligi Bosne i Hercegovine do iduće godine, do avgusta, da svaki premier ligač mora da ima reflektor. Osnovno opredeljenje kluba u narednom periodu biće afirmacija mladih igrača i sopstvenog kadra, no time se neće dovesti u pitanje kvalitet seniorske ekipe. Mladi Dragan Živanović, 1999. godište, potpisao je prvi profesionalni ugovor sa Radnikom. On je iz juniorske selekcije kluba prešao u seniorski sastav i potpisao ugovor na 3 godine. Dragan igra na poziciji desnog krilnog napadača i u ovoj sezoni je u juniorskoj ligi postigao 10 golova. Potpisao sam profesionalni ugovor sa prvom ekipom Radnika. To je bio ujedno i moj san jer moj deda je igrao ovdje u ovom klubu i nastavio sam tradiciju. Naravno da je izgradnja reflektora i pomoćnog terena sa vještačkom travom glavni prioritet kluba u ovoj sezoni, jer bez toga od naredne sezone neće moći da se takmiče u Premier ligi. Gradonačelnik Bijeljine Mićo Mićić, koji je pohvalio uspjeh Radnika ove godine, i ovoga puta bio je neodređen kada je odgovarao na pitanje oko izgradnje reflektora. Treba nastaviti praviti uslove za bavljenje sportom. Mi imamo tu nekih i obaveza i potreba i želja da napravimo pravi sportski centar od stadiona Radnika, da napravimo još jedan teren sa vještačkom travom, da završimo reflektore koji će biti vjerojatno uslov za takmičenje u narednim sezonama. Bilo bi još idealnije, još ljepše da eventualno za sljedeći izlazak u Europu imamo uslove da igramo utakmice ovdje. Pripreme fudbalera Radnika za drugi dio sezone zakazane su za 11. januar, a početkom februara ekspedicija Bijeljinaca otputovaće u Antaliju na 10-dnevne pripreme, a sve u cilju što bolje pripremljenosti pred nastavak sezone u kojoj će Radnik pokušati ponoviti prošlogodišnji uspjeh i plasman u Europu. Neka tako i bude. Sretno, plavi!